Danas je održan glavni pretres. Znate sami da je Vesni Medenci stavio na teret krivično djelo zloupotreba službenog položaja, da je navodno svojom odlukom o Vrhovnom sudu omogućila bivšem sudi Milosavu Zekiću iz Rožaja da obavlja sudijsku dužnost i pored toga što se protiv njega vodio krivični postupak, a prema zakonu o sudskom savjetu i sudijama, on je morao biti suspendovan i primati samo 70% od zarade. Međutim, na današnjem glavnom pretresu, a naravno i u onom trenutku kad je dala izjavu kod tužioca, Vesna Medenica je tvrdila da je istog dana kada je ona dobila obaveštenje o tome da se protiv tog bivšeg sudije vodi krivični postupak, i istog dana bio obavješten i sudski savjet, čija je isključiva nadležnost da odlučuje o tome da se vodi taj disciplinski postupak. Dakle, kod Vesne Medenice nije postojala bilo kakva svijest niti volja da ovom sudiju omogući da pribavi protivpravnu imovinsku korist u iznosu razlike na platu, i jer je bila ubeđena i znala je da je to obaveza sudskog savjeta koji je dobio obaveštenje i bio u saznanju da se protiv tog sudije vodi krivični postupak. Dakle, ja sam apsolutno ubeđen da u radnjama Vesne Medenice, imajući sve ovo u vidu, nema elemenata biće krivičnog djela koje je stavljeno teret. Naravno, ono što je vrlo problematično jeste da se sada svi svjedoci koji su saslušani u tužilaštvu, ovi koji su danas dali iskaz pred sudijom, puno stvari ne sjećaju, iako je očigledno da su morali da se sjećaju toga, naravno kako bi eventualno opravdali svoje razloge zbog čega nisu postupali i kako je uopšte moguće da predsjednik jednog suda ili predsjednik suda ili sudije pred kojima se vodio taj postupak ne obavijeste sudski savjet da to je bila njihova obaveza. I naravno, niko protiv tih lica, odnosno sudija, nije pokrenuo bilo kakav krivični postupak, jedino protiv Vesne Medenice, koja, kažem, kod koje nije postojala svijest i volja, jer je sudski savjet imao istu takvu informaciju i bio je obavezan da on pokrene disciplinski postupak. Saslušano su tri svjedoka, zakazan je sljedeći glavni pretres za 17. jul, gdje će biti pozvani sljedeci, odnosno članovi sudskog savjeta, da se izjasne o tome zašto i zbog čega oni nisu postupali po anonimnoj prijavi i po saznanju da se protiv tog sudije vodi krivični postupak.